Novi objekat Zavoda za hitnu medicinsku pomoć nalazi se na uglu ulice Ilariona Ruvarca i bulevara Patrijarha Pavla. Izgrađene su i interne saobraćajnice za pristup vozila hitne pomoći garaži sa dva ulaza u kompleks, čime je omogućena brza i efikasna saobraćajna komunikacija. Izgradnju su zajednički u jednakim delovima finansirali grad Novi Sad i vlada Vojvodine. Ovo je dokaz da kada smo zajedno i kada imamo istu viziju, kada imamo istu želju, kada imamo iste ciljeve, mnogo brže, mnogo efikasnije ostvarujemo te ciljeve i te planove. Čestitam pre svega zaposlenim u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Mislim da će imati najmoderniju ustanovu, najbolje uslove u celoj Srbiji i to je ono što i Novosađani zaslužuju da imaju, plaćajući poreze, upravo pomažući i izdržavajući svoj grad kroz izvršenje svih onih obaveza koje su u njihovoj strani. Mene raduje činjenica da mi prethodne dve godine u Novom Sadu nemamo nikakvo nadgornjavanje, nego zajedničku saradnju sa pokrajinskom vladom i sa republičkom vladom, što otvorenom saradnjom smo u mogućnosti da donesemo više novca za naš Novi Sad i mi se time pokazuje prava iskrena ljubav prema svom gradu. Nama je od presudnog značaja da na naš jedan dinar dobijemo jedan dinar iz pokrajine i jedan dinar iz Republike. Tako brže i lakše rešavamo sve ove zadatke. A ova investicija koja iznosi oko 340, odnosno 339 miliona dinara će izaći ukupno, finansirana po 50% strane grada i pokrajine. Videli ste, nismo otvarali prazan objekat, nego objekat koji danas i od danas počinje da radi. Nije nezavršen objekat, ovo je objekat koji je apsolutno funkcionalan, plus to grad Novi Sad je kupio 4 nova vozila. Pokrajina je pre neki dan uručila preko 20 vozila za hitnu medicinsku pomoć. Evo ja da budem slobodan da i tu pohvalim kolege iz Banovine za ostale opštine u Vojvodini. To je i odraz jedne ozbiljnog pristupa i sistematskog rešavanja svih onih zadataka koji su pred nama. Prethodnih 4 godine grad je mimo ove investicije uložio 146 miliona u Zavod za hitnu medicinsku pomoć. 146 miliona dinara. I otvorili smo punkteve u svim delovima grada kako bi bili što dostupniji, operativniji, za ne daj Bože da budemo bliži svojim građanima i situacijama kada je potrebno da Zavod za hitnu medicinsku pomoć interveniš. Ono što hoću da obavestim javnost u Novom Sadu, od danas, od večeras, na ovoj adresi u bulevaru Patrijarha Pavla radi dežurna pedijatrija, noćna pedijatrija. Da znaju roditelji, za ne daj Bože, dežurna pedijatrija u Novom Sadu se od danas od 19 časova do 7 ujutru nalazi na ovoj lokaciji u najmodernijoj zgradi, najboljim uslovima, najboljom opremom, sa najboljim lekarima ovde na novoj lokaciji u zgradi hitne medicinske pomoći. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da je izgradnjom nove zgrade hitne pomoći značajno unapređen zdravstveni sistem, te je dodao da je realizacija ove velike investicije potvrda zajedništva i dobre saradnje. I ovo je primer kako treba planirati i realizovati jednu investiciju. Za manje od godinu dana smo uspeli sve ovo zajedno da uradimo. Čestitam izvođačima radova na visokom kvalitetu u realizaciji ovog objekta Doma hitne pomoći i mogu da kažem u ime pokrajinske vlade da ćemo nastaviti dalje da realizujemo sve važne projekte sa Novim Sadom, a nastavit ćemo i sa investicijama u oblasti zdravstva. U Novom Sadu je sedište naše najznačajnije zdravstvene ustanove, kliničkog centra i naših najznačajnijih instituta u Sremskoj Kamenici i mi ćemo narednih dana imati priliku da vas upoznamo sa svim aktivnostima koje smo učinili da poboljšamo zdravstveni sistem u Vojvodini. Mi ćemo imati i druge zajedničke investicije u drugim oblastima u narednom periodu, a neke smo završili. Zajedno ćemo raditi Kamenički park, Svet Andrejski bulevar u Novom Sadu i to je samo ono što je planirano za ovu godinu. Za sledeću godinu već pravimo zajedničke planove. Ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć prošle godine prešle su 1.750.000 kilometara. Uradili smo preko 50.000 pregleda na terenu, uradili smo oko 20.000 pregleda po noćnim ambulantama, urađeno je oko 20.000, nešto malo ispod 20.000 sanitetskih transporta i preko 50.000 dijaliznih transporta. To su odradili 9 urgentnih ekipa, 7 transportnih i 4 dijalizne ekipe kojima grad Novi Sad raspolaže. Vreme reakcije na prvi red hitnosti je 6 minuta i 9 sekundi, što je sporije za samo 7 sekundi od najbrže reakcije hitne pomoći u svetu.